Afedersin, izvinjavam se. Evo, mene ovo već popušta, alhamdulillah. Kaže, to smo, Afize, mi ovaj svijet došli, vidiš ovi belaja, iskušenja, bol, patnja, ubijaju nas, što smo da ubijaju nas, progone, što smo došli, što se živi biva. Rekao, dedo, hoćeš li odgovor? Rekao, ja sam ono, kratak, ja kažem. Rekao, mi smo došli, dedo, da se uslikamo, da se uslikamo. I to se djeci svidjelo. Kaže, pravo, ja, šta se slika? Rekao, sve se slika, djeno. Od kako si postao punoljeta, ni ti, i ja, i svaki čovjek, i svaka žena, i svaki mladik, i svaka djevojka, sve se snima, sve se registruje, bilježi. Snima se šta ko govori, šta ko priča, s kim se druži, šta gleda, u šta vjeruje, u šta ne vjeruje, koga veliča, koga slavi. Sve se snima, sve se snima. Pa i oni koji su pripremili iftar, inšallah, da, ima je snimljeno da su jedno dobro djelo uradili, veliko dobro djelo. Onima koji su radili danas, ili prijedvornih dana, pa postili, posteći, jel? Ili išli da zarade, jel tako, da bi njihova porodica mogla da živi, da što jasno, da ne krade, da ne radi stvari koje nisu dozvoljene, dakle, i njima je snimljeno da su, da su veliko, da su učinili, dakle, dobro djelo i kod toga će imati, od kojeg će imati nagradu kod Allaha dželešanu. Draga moja braćo i cijenjene majke i sestre, evo ovako razmišljaju šta danas da vam kažem. Došao sam ovako, danas smo malo na mukabeli koji su bili započinili neke stvari. Sad, s obzirom da je veći nas broj ovdje, malo ćemo se osvrnuti na ono učenje, ono što smo danas proučili. Danas smo proučili dvije kuranske sure, vrlo važne, vrlo interesantne. Jedna se zove sura Hud, druga se zove sura Jusuf. Suru Hud smo proučili u cijelosti, a suru Jusuf smo započeli. Poslanik Muhammed, alejhi salatu vesselam, kaže u jednom hadisu: "Šejebet mi Hudun wa akhawatuha." Sura Hud me je osjedila. Naravno, trebamo znati, poslanik nikad nije bio cijelo skroz osjedio, jer je on uzao, umro relativno mlad. Poslanik, ali sam vam da oni koji ne znaju, koliko je naš Hazret Resul imao godina kad je umro? Evo, danas smo rekli da tako, 63, a bio je mali broj, pa sad ponavljam samo u uvodu ovome, 63 godine i 4 dana ove lunarne mjeseče, to je stove hiđretske, a 61 godina i 62 dana, to su ove sunče, u kojima mi računamo vrijeme. Hazret Resul, sa ovom sadom, živio je 61 godine 2 mjeseca. Tako da on nikad nije skroz osjedio. Svega je imao nekoliko sjednih vlasi u kosti i u bradi pred smrt. Ali hoće da kaže ovo metaforički, osjedla me sura Hud, ono što se u njoj nalazi. A kažu islamski učenjaci, ono što je poslanika posebno zabrinulo jeste ovaj 112. ajet sure Hud, u kojem se kaže poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a i nama, njegovim sljedbenicima i sljedbenicama, jer biti musliman znači slijed poslanika Muhammeda. Onaj ko ne slijedi Muhammeda i ko ne poštuje Muhammeda, on ne može biti musliman. Može biti formalno, od toga nema, znaš. To nije spasavajuće, to nije. Dakle, biti musliman znači slijed poslanika, slijed njegov put, njegov učenje, njegov vjeru, njegov ponašanje, biti plemen kao što on bio, vjerovat ono što on vjerovao, tako? A Zeti Resul kaže ovako, to je poruka nama. Osjedla me sura Hud, odnosno njoj slične sure, a konkretno što je osjedla jeste ovaj 112. ajet u kojem Allah Dželešanu kaže istaizu bila فَسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ. Ustraj, Božji poslaniće, ustraj kao što ti je naređeno. Ustraj na pravom putu. Ustraj, budi ustrajan. Zato, dragi moj brate muslimane i cijenjena sestra muslimanko, ustrajnost, ustrajnost, to se traži od nas, da ustrajemo, da ustrajemo. Da do zadnjeg nefesa slavimo i veličamo Allaha. Zato nam nije potreba Ramazan, da se malo otresemo sa sebe ove stege, materije, protjeve, tijela, jel tako, strasti i tako dalje, da to malo otresemo sa sebe, su onda malo ujačamo, ha? Zato Allah daje svake godine priliku, mjesec Ramazan, da se popravimo. Ustrajnost u vjeri je jako važna, jako važna.
Svaki čovjek i svaka žena nekada u životu se oduševe kad pogledaju u zvjezdano nebo, kad pogledaju u more, kad pogledaju u dijete, u dječje oči, one čiste, neiskvarene, kad pogledaju oduševe se. Kako je nastalo to dijete, subhanallah. Allahu dragi. Od kapi sjemena nastane biće koje gleda, koje čuje, koje sluša, koje razmišlja. Ko je to omogućio? Ma Allah, Allah. Onima koji sumnjaju budući svijet, pa kažu kako će, ko će tamo one kosti oživjeti koje su strugle? Ko će? Allah Dželešanu daje odgovor, najbolje u Kur'anu. Suri Jasin, koju mi često učimo za naše umrlje, trebali bi učiti za nas živi. Njene poruke da razumijemo, jer je ona srce Kur'ana. Srce, suštinska pitanja se govori, istinitost poslaničke misije Muhammeda alejhi selama i proživljenje, budući svijet gdje nema veza i vezica, nema poznanstava, nema podmiti, nema plat, što nisi znaš. Nego samo dolaziš kod gospodara i ti i ja svako sa onim šta si uradio ili uradila. Dakle, svaki čovjek se na izvjestan način oduševi. Pa Allah Dželešanuhu kaže onima koji negiraju tamo onaj svijet, kažu ko će oživjeti kosti? Reci, oživi. Kul juhjiha allazi anšaha awwala marra. Reci, oživjet će ih onaj koji je prvi put stvorio. Koji je prvi put stvorio. Onaj koji je prvi put stvorio kosti od kapi sjemena, jednog malog jajašceta tamo, ženinog, one čelije, stvorio kad se sjedini to biće, subhanallah, Allahu ekber. Embriologija tamo, oni ne mogu objasniti tajnu života. Nauka ova, materialistička ova nauka koju izučavamo, empirijska. Ne može objasniti tajnu života, on samo mjeri, ne znam. Prvi mjesec je tako, drugi pet sedmica je tako, znaš, kako tamo ona čelija, embrion se razvija, ali tajnu života ne mogu da objasni. Kao bi sjeveno nastalo biće koje vidi, koje čuje, koje... I to još tamo, malo ću spomenuti ove, znate kako Allah Dželešanu stvara, da bi muškarac mogao biti plodan. Da bi muškarac mogao biti plodan. A? Mora u jednom mililitru, ovo su možda će neko naći se reći, kao što ova je priča, spominje ove stvari, ali u Kur'anu se ovo spominje. U Kur'anu se spominje sperma, spermatozoidi. U Kur'anu, nutfa. Evo, Hafiz efendija, odmah će sada bukada rajeta nabrađe, nabrojađe, spominje nutfa i jabaka. Da bi muškarac mogao biti otac, biološki otac, nauka, šta kaže, u jednom mililitru spermije mora imati najmanje 20 miliona živih spermatozoida. Dragi Allah. Znaš li koliko je mililitar? To je hiljaditi dio litra. Litar, znaš koliko litar vode? Sad zamislite da se prospe 1000 kapi. Jedna kapnica. Da bi muškarac mogao biti otac, mogao imati potomstvo, taj muškarac, u jednom mililitru spermije mora biti najmanje 20 miliona živih spermatozoida. Zdrav muškarac ima više. 25, 30, 40, znaš. Ali ako je manje od 20 miliona, ne može biti otac. Često daje krivljava tamo ženu, kad žena kriva, znaš, dođe, pa čekaj, nije zbog. Može biti problem kod muškarca. I evo ovdje meni drugo vremena nije bilo jasno, kaže, zašto je sad pokazalo se, ha, šta umanjuje taj broj spermatozoida, šta umanjuje? Između ostalog umanjuje ova gaz, Coca-Cola. Coca-Cola. Empirijski dokaz, naučnici u Holandiji i Danskoj, čito sam studiju, kad se pije puno, ovo pije, kod što bi pio muškarcu, mi je problema. Ne može, znaš, razrijedi se to tamo, nešto utiči. E, davno sam čitao studiju, kad sam bio student u Egiptu još prije gotovo 20 godina, da nošenje zla, tamo imaju nekad neke zabrane, pa da nije jasno zašto je to zabranjeno. I postoji sad određeni propisi kad nije lako, ne možeš obrazložiti racionalno, nije ti jasno. Pa ima zabrana, nošenja zlata i svile muškarcima. Muškarci, muslimani, zabranjeni im nose zlato i svilu. I sad mi kad smo i studenti tragali smo za obrazloženjima, o takozvani talibu lahkem. Zašto je to tako? Zbog čega? I tada sam čitao u studiju da nošenje zlata i svile utiče na potenciju muškarca.
A? Na potenciju, to je veliki danas belaj problem. Mislim, tamo što reklamiraju ga stalno uče, tamo jednoj pobosni su bili, kaže, potpale, kaže, potpale strast, znaš, čuj. Kod da normalno muškarac koji je zdrav, što potraće potpadivan to. Ovdje oče se potpaljuje, ovdje nešto, znaš ovaj, poremećeno, znaš, pa treba ima sada potpaljivati ima, vela ti havne, ovaj, ali radi se, znaš, to je problem veliki, vela, potencija, znaš ovaj, da nošenje zlata i svile utiče na potenciju muškarca, ali sada što sam prije par godina jednu studiju, drugu dušu, znaš, nije samo to, nego da utiče na ovaj broj ovih, sprema to za idealis. Muškarci koji noše zlato i svilu su malo. E, ti si dokazala sam. Ko dragi Allahu poslaniće, ti što si rekao i što si dostavio od gospodara svjetova, u tome je samo hajr za nas. Možda nekada mi nismo svjesni šta to, zbog čega to treba se. Ali ulema je sad saglasna da nošenje zlata i svilu, dakle, muškarcima umrta, žeti Muhammedovog, da nije dozvoljeno. I sada ta ustrajnost u Allahovoj vjeri, ona od nas iziskuje da učimo Allahovoj vjeri. Danas ima toliko knjiga, alhamdulillah. Nama od nas ne fali ni knjiga, ne fali ni uleme, toliko uleme ima. I muftija, i mudernisa, znate, ovaj, i profesora islamske nauke, i bula, i ne znam, ima svega naš. Ovaj. Ali nam fali volje i želje. To je stvari ustrajnosti. Zato poslanik sallallahu alejhi ve selleme preporučuje, kaže, jaddidu imanakum, obnavljajte svoj iman, izgovarajući la ilaha illallah, ili ono, ešhedu en la, kad kaže ovdje, ešhedu, sam izgovor, svjedoči im da nema Boga osim Allaha, da je Muhammed Boži usrđe, obnavljajte, jer iman, znaš, mi živimo u svijetu gdje stvari, vidiš, ti ne znam kako da uredeš kuću ili nešto ostavi, jedno vrijeme počne propadati. Kažu, evo ovi koji se bave bauštelama i zgradnjom, znaju da je tamo najveća propast za kuću, napravi pa ostavi da sama, da niko ne stavije ovdje. Ono, propast samo od sebe, ima entropija, to je zakon entropije. Propadanje, to je jedan od zakona, dakle, koji vlada ovim svijetom. Sve što se ostavi, prolazi, protiče i naš organizam protiče, teče, jednog dana će prestati i onda da živi. A iman, on je povezan sa dušom. Sa dušom, dakle, sa srcem, sa našim mislima, sa osjećajima. Zato poslanik Ali Salam kaže, ova sura, ovo što se u njoj nalazi, ova naravna, osjedilo me, toliko sam zabrinuo. Kako ću da ustrajem? Ono što pomaže čovjeku, vjerniku i ženima, vjernici, muslimani, muslimanki, da ustraju, jeste, dakle, razmišljanje svakako o Allahovoj veličini. Razmišljanje o tome da Allah samo vječan, da je sve mimo njega prolazno. Razmišljanje o mnoštvu Allahovih blagodati koje ti je Allah dao. Mi često znamo vidjeti ono tu blagodati kod drugog, a ne vidimo svoje. Allah ti dao da gledaš, da slušaš, da vidiš, da muš. Zahvaljuj Allahu dželešanim blagodatima, dao ti porod. Evo kad smo kod ovoga, sad sam usput vamo s ovim prijateljima što se vraćao, pa dokazano su handlala tamo ljudi koji nemaju djeci. Znači to je jedna poš, jedna bolest, jedna problem, jedan veliki. I što ljudi ne znam gdje ubijaju, šta ne radi se. Dokazalo se isto da velika fajda ima od hijjame. Evo ja javno preporučim. Jedan moj rođak, bliski rođak moj, oženio se. Ma, strah, kršan, mao, on je razvijen, ja Bogu statu njega, tako ono što kaže, Raf Smetar je 90, ono. Krupni od mene još, ono. Mašal. Poželio iz jedna zdrava se, ali 10 godina nema djeci. I sad problem, gdje on sve jadnik tamo, pa moja jedna dvoje sada moju djecu, ono, kad dođe, ja se bojim otići poje djete, nego ono, kako dovedi mi djete, hoću da, znaš. Ma ne znam gdje nisu otišli, sad nisu obijali I mi se prije par mjeseci dosjetimo ovoga svala da je poslanik Ali Islam preporučio hijjamu. Hijjamu je ono puštanje krvi, ali to ne može svako raditi, moraju biti osobe koje su obučene. Onda radi svako da pušta tamo. Mi osobe koje su obučene u Sarajevu, ja znam evo kod Hafsa, mogu ostaviti jedan doktor Merin, jedan koji je doktor medicinski nauka, neurohirurg, on je dakle, koji je certificiran, ima zato ima ordinaciju, kad se ode u Sarajevu, mogu hotel Hafsa ostaviti pa kod tjedne u Sarajevu, onda kod njega se ode, nešto to plati, dakle. Čini se 80 maraka da je bilo. I šta se desilo, mašala, ovaj dva puta radio hijjamu, odiš, to je žena za trudnu, sad će da rodi, a ili ako budete. Znate?
Evo jedan, jer poslanik kad je bio na Miraču, ja, taj profesor što sam ga spomenuo sad, inače profesor, a i on je pravio jedan put jedan simpozij u Sarajevu o hijjami, o tome šta je hijjama. A ja njemu došao jedan put pa smo mi tako razgovarali, ja odem što s vremena na vrijeme, hijjamu je preporučeno da se uradi jedan put godišnje,